Udruženje boraca u Prijepolju obeležilo 7. jul, dan ustanka Srbije u Drugom svetskom ratu. Do 14. jula traje rok za prijavljivanje u prijepoljskim odeljenjima na Visokoj školi poslovne ekonomije i preduzetništva iz Beograda i Visokoj poslovnoj školi strukovnih studija iz Kruševca. Zvuki sevdalinke u savremenom muzičkom aranžmanu prijepoljskoj publici predstavio je sarajevski bend Divanhana. U sredu sunčano, temperatura do 35 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Lujnović. Polaganjem venaca na spomen obeležje na Trgu oslobođenja i Parku heroja u Prijepolju je obeležen 7. jul, dan ustanka Srbije, koji je do 2001. godine bio državni praznik i koji je simbolizovao početak antifašističke borbe 1941. godine. Venac na spomenik narodnim herojima su položili predsjednik opštine Prijepolje Emir Hašimbegović i predsjednik opštinskog udruženja boraca Miloš Lučić. Intoniranjem himne Srbije i himne Partizana usledila je prigodna svečanost u Parku heroja, na kojoj su članovi Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata podsjetili na važnost obeležavanja ovog datuma. Ja moram da kažem da smo mi u ovoj zemlji, svi njeni narodi i narodnosti, toga dana rekli ne fašizmu, ne nacizmu, ne porovljavanju. Još jednom, po ko zna koji put. Neki danas kažu, ubio je Srbin Srbina. Kroz istoriju i kroz vekove uvijek je bilo Srba koji su bili na drugoj strani. Ovoga puta ubio je Srbin komunista, onoga koji je služio okupatoru, koji je služio Nemcima. Iako je od 2001. godine ukinut kao državni praznik, Opštinsko udruženje boraca Prijepolja svake godine dan ustanka obeležava kako bi podsjetilo na antifašističku tradiciju Prijepolja i odalo počast borcima palim u narodno-oslobodilačkoj borbi. U opštini Prijepolje ustanak je počeo istovremeno kad i ostalim delovima Srbije. Ne samo da je počeo u ovoj našoj opštini u toku jeseni 1941. godine formirane su i partizanske čete, formirane su odredi i zbog toga se ta 41. godina i zove Crvena jesen u našoj opštini. Na toj teritoriji, na ovoj našoj opštini, boravio je i vrhovni štab u decembru 1941. godine. Svečanost je upotpunjena i stihovima koji govore o antifašističkoj borbi. Rođena zemljo, jesi li znala, tu je poginuo bataljon ceo. Crvena krv je procvetala, kroz snježni pokrov hladan i beo. Noću je i tu zaveo vetar, ipak na jugu vojska korača. Pao je 14. kilometar, ali nikad neće kadinjača. Povodom dana ustanka položen je venac i na spomenik oslobodiocima Prijepolja 1912. godine. Potpredsjednik vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić i direktorka turističke organizacije Srbije Gordana Plamenac u okviru promotivne kampanje Moja Srbija posjetit će u sredu novo opremljeni granični prelaz Gostun. Potpredsjednik vlade Rasim Ljajić, predstavnici turističke organizacije Srbije i volonteri delit će na graničnom prelazu Gostun putnicima koji ulaze u zemlju promotivni materijal Dobrodošli u Srbiju, osmeh gostoprimstva, koji promoviše turističke atrakcije na međunarodnim koridorima kroz Srbiju. Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo iz Beograda i Visoka poslovna škola strukovnih studija profesor dr. Radomir Bojković iz Kruševca u februaru je otvorila visokoškolske jedinice i u Prijepolju. Do 14. jula traje rok za prijavu, a polaganje prijemnog ispita za upis na prvu godinu održat će se 15. jula. Detalje upisa i uslove školovanja predstavili su profesori ovih škola u emisiji Aktuelno. Ostalo je još malo vremena da maturanti i maturantkinje koji još nisu odabrali šta žele da studiraju ili nisu uspjeli da upišu željeni fakultet, donesu odluku. Na Visokoj školi poslovne ekonomije i preduzetništva smatraju da je njihova škola pravi izbor.
Postoje dva smera. Jedan smer je poslovna ekonomija i preduzetništvo, baš kao što se škola zove, i traje 3 godine osnovne studije. I posle toga možete da idete na master studije koji traju 2 godine. Tako da svi oni koji završe školu ovu strukovnih studija mogu da nastave i tu na 4. odnosno 1. godinu master studija i 5. dalje. Ono što je novo kod nas jeste da smo sada dobili u procesu reakreditacije novi smer, a to je smer finansije, bankarstvo i osiguranje. Taj smer, za razliku od ovog prethodnog, traje 4 godine osnovnih studija i 1 godina master studija. Tako da opet postoji mogućnost nastavka i prelaska sa jedne škole na drugu ili bilo koje druge visokoškolske ustanove kod nas. Kako bi se budući studenti i studentkinje lakše izborili sa troškovima, preporuka profesora je da prve 3 godine završe na strukovnim studijama Visoke poslovne škole iz Kruševca, a zatim se prebace na akademske studije Visoke škole iz Beograda. Dolaskom na ovu manju školicu, da kažemo, uštedeli smo 300 evra po godini prvih 3 godine, to je 900 evra i onda dobijate diplomu, znači vi ste ekonomista, upisujete 4. godinu PEP-a bez ikakvih dopunskih davanja i tako dalje, znači svi studenti koji prelaze na PEP imaće neke dopunske ispite, ali bez para, znači oni su oslobođeni plaćanja i normalno samo uplaćuju školarinu u iznosu od 1000 evra i plaćaju te ispite po 1000, ne znam, 200 dinara ispit, kao i svi ostali koji upišu. Završavaju 4. godinu kao diplomirani ekonomisti i imaju mogućnost da upišu PEP 5. godinu, master studija, i da konačno ovde u Prijepolju budu masteri ekonomije za 5 godina. Prijemni ispit planiran je za 15. jul, ali će biti još šansi. Ako bude još studenata zainteresovanih u julu, mi smo vrlo brzi, praktični, mi ćemo organizovati 2. i 3. ako treba prijemni ispit i u julu. To ništa nije sporno niti suprotno zakonu. A vrlo brzo će doći i septembar kao 2. upisni rok, pa ćemo opet raditi upis. Znači, najvažnije je da ljudi u Prijepolju shvate da je došla jedna zaista dobra ekipa, da podsjetim, PEP ima 60 doktora nauka u stalnom radnom odnosu, strukovna škola iz Kruševca ima 20, zamislite trus mozgova, 80 doktora nauka u stalnom radnom odnosu su na raspolaganju Prijepolju, a u svom gradu imaće priliku i da se praktično usavršavaju, poručuju u ovoj školi. Trudimo se da damo najbolje što mi možemo, što znamo, i na taj način, kroz taj kvalitetan rad, kroz timski rad, da uspemo da pridobijemo sve te mlade ljude, da budu deo našeg tima i da zajedno sa nama 3, 4 ili 5 godina dođu do diplome i naravno posle toga sa tim znanjem i da se negde zaposle, rade, iskoriste to i prenesu dalje drugima. Trenutno u ovim školama stipendiraju oko 200 studenata i studentkinja, a kako su obećali, za najboljeg igrača Ramazanske lige u malom fudbalu biće obezbeđena besplatna školarina. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici obeležavaju praznik posvećen rođenju Svetog Jovana Preteče i Krstitelja, Ivanjdan. Sveti Jovan Krstitelj rođen je 6 meseci pre Hrista, 7. jula, i zato je nazvan Preteča, jer je ljude pripremao za dolazak Spasitelja, a Krstitelj jer je prema predanju u reci Jordan krstio Gospoda Isusa Hrista. Ovaj veliki praznik slavi se i kao dan kumstava i pobratimstava. Sveti Jovan je i jedna od najčešćih krsnih slava u srpskom narodu. Pred punom velikom salom Doma kulture u ponedeljak je nastupio bend Divanhana iz Sarajeva. Uz poznate zvuke sevdalinki u novom muzičkom aranžmanu sa članovima benda pevala je i publika. Bend Divanhana 2009. godine osnovala je grupa studenata muzičke akademije koju je povezala ljubav prema tradicionalnim zvucima, pre svega sevdalinci. Prepoznatljivi su što u tradicionalnu muziku uspevaju da utkaju i savremene zvuke. Tako smo kroz priču, kažem, prije svega došli na ideju da ukombinujemo u stvari taj tradicionalni zvuk sevdaha i tradicionalno pjevanje sevdaha sa stilovima koje mi volimo. Dakle, neko je volio klasičnu muziku, neko je volio pop muziku, neko je jazz, neko je malo možda i žešći rock sound, tako da smo sve to nekako objedinili. Pokušali smo olakšati sebi
kako bi unaprijedili, modernizirali zvuk, ali ne po svaku cijenu. Znači, nije prioritet ono što se kaže nabacati svega, pa eto, da vidimo na kraju nešto će to lično. Ne, vrlo smo oprezni i uvijek se koristimo raznim taktikama da bi to sve kao krajnji proizvod bilo jako skladno i da bi zadržalo osnovnu formu sevdalinke i apsolutno ni na koji način ne želimo oskrnaviti ili da ne kažem pojeftiniti to blago, to vrijednost koju zaista sevdalinka sama po sebi nosi. Želja im je bila da sevdalinku približe mladim ljudima, zbog čega je i izvode u savremenim muzičkim aranžmanima. Očni primjer je recimo da uzmete sada da dovedete nekoga u ovu lijepu dvoranu ovdje u Prijepolju, da izvodi sevdalinku, hajmo reći nekako na najstariji način koji je nama poznat u SAS. Pitanje je da li bi mladih ljudi tu došlo. Isto tako kao primjer možemo uzeti to prvo, hajmo reći poznato izvođenje u SAS. Nakon toga su došli razni instrumenti od harmonike, od violine, pa gitare, pa tambure razne i ostalo. Tako da jednostavno sevdalinka kao i sva tradicija mora doživjeti transformaciju da bi opstala. Pa evo mi to pokušavamo sa nekim novim zvukovima, novim aranžmanima da uradimo jednostavno da se prilagodi u vremenu u kojem živi. Jedino što mora biti konstanta u izvođenju sevdalinki i tradicionalnih pesama je jaka emocija. Osnovna melodijska linija svake sevdalinke što se tiče pjevanja ostaje ista. U biti aranžman se nadograđuje na onim dijelovima pored pjevanja ili uz pjevanje. Tako da to pjevanje, to je ono u stvari jedino što ostaje originalno. Sada način interpretacije, ja ne mogu pjevati isto kao što pjevam neko drugi ili će danas pjevati neko drugi, sve to zavisi i do emocije i do načina razumijevanja određene pjesme. Za skoro 7 godina koliko postoji, bend Divan Hana iza sebe ima album Bilješke iz šestice i brojne nastupe u gradovima širom Europe. U sredu u Požegi počinju 52. međuopštinske omladinske sportske igre. Među 26 gradova i opština iz Srbije i regiona koje će imati svoje predstavnike na Mosi bit će i opština Prijepolje. Sa ekipama iz 26 gradova iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine takmičit će se i 140 sportista i sportistkinja iz Prijepolja, od kojih ekipa možemo očekivati najbolje rezultate. Pa mislim da atletika je jaka, odbojka muška napravili su jednu dobru priču, bez da mi zamere ostali, mislim da na sve računamo zaista najozbiljnije, tako da nadam se da će svi ispuniti svoj zadatak. Mi smo prošle godine donijeli 17 medalja, ove godine osjećam da neće to biti tako, to su razlozi koje sam rekao, uz ostale naravno teškoće koje prate sata sredstava za pripreme, kiša, nemogućnost treninga, dvorane već su napuštene i tako. No, mi se nadamo da ćemo biti dosadni svog, pobeđivati, gubiti dostojanstveno i naravno doneti našem gradu dosta medalje. Koliko je sredstava izdvojeno za učešće na Mosi? Mi imamo u planu nekom kao prošle godine prilike, to je preko milijona nešta. Troškovi su spavanje, prenoćište, hrana, skupi, zaista iskošta. I za sad nismo dobili, nadam se da će to biti sve u redu, kao i svaki godine. Na 52. međuopštinskim omladinskim sportskim igrama u Požegi najavljeno je učešće oko 2000 sportista i sportskih radnika. Za vrijeme trajanja Mosi u Požegi će biti upriličeni i brojni muzičko-zabavni sadržaj. Još u sredu će biti tropski toplo sa maksimalnom dnevnom temperaturom oko 35 stepeni, a zatim slijedi osveženje. Meteorolozi za četvrtak i petak najavljuju pretežno sunčano, ali svežije vrijeme i temperature niže za 7 do 8 stepeni. Za vikend temperatura u porastu, pa se početkom sljedeće sedmice ponovo očekuju tropske vrućine i temperature preko 35 stepeni. Od
Od 5. do 20. jula u S-Komercu, Don Cafe, Moment Kafa, 200 grama, 189, Jaffa Keks, 150 grama, 79, Valc Krem, više vrsta, 900 grama, 279. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. Udruženje boraca u Prijepolju obeležilo 7. jul, dan ustanka Srbije u Drugom svetskom ratu. Do 14. jula traje rok za prijavljivanje u prijepoljskim odeljenjima na Visokoj školi poslovne ekonomije i preduzetništva iz Beograda i Visokoj poslovnoj školi strukovnih studija iz Kruševca. Zvuk i sevdalinke u savremenom muzičkom aranžmanu prijepoljskoj publici predstavio je sarajevski bend Divan Hana. U sredu sunčano, temperatura do 35 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Hvala na pažnji. Prijatno.